Sud Bosne i Hercegovine odbio je juče optužnicu koju je nakon žalbe tužilaštva danas ipak prihvatio protiv nekadašnjih komandanata i pripadnika takozvane armije BiH za ratni zločin ubistvo 56 srpskih civila u Jošanici kod Foče 1992. godine. Tada je ranjeno još oko 10 žrtava, a kuće, imovina, poljoprivredni i pomoćni objekti zapaljeni su i uništeni. Žalba je opširna i pobija navode iz odluke suda. Oružani napad koji su vodili u kojem su učestvovali optuženi izvršen je na nebranjeno selo naseljeno civilnim stanovništvom, a među žrtvama bilo je starijih osoba, žena i djece. Najstarija žrtva bio je starac od 88 godina, a najmlađa žrtva bila je djevojčica od 2 godine. Udruženja proistekla iz odbrambeno-otadžbinskog rata i opštinsko rukovodstvo iz Foče najoštrije su osudili prvobitnu sramnu odluku suda da odbaci optužnicu. Svjedoci zločina u Gornjoj Jošanici kod Foče poručuju da najviše boli što je optužnica o počinjenim zvjerstvima podignuta tek nakon 30 godina, a nakon odbijanja iste od strane suda ponovo su, kažu, proživjeli stravične scene od Nikoljdana 1992. Meni je juče ponovo svanuo Nikoljdan. Znate, poslije 30 godina ja sam ponovo doživjela samo onaj najstrašniji dan koji se desio u Foči. Mislim, juče je jedna olovka ponovo ubila Danku Dražena i Draganu, svih 21 ženu koja je spremala svoju krsnu slavu, 12 bračnih parova, pa i mene koja sam tad imala 17 godina. Sramota, jedna velika, velika sramota. Ne možemo da vjerujemo da ubijanje djece i civila u svojim kućama i na krsnoj slavi, nije, da neko kaže da je to legitiman vojni cilj. Legitiman vojni cilj je registrovana vojna jedinica koja je na nekom izvršavanju zadataka. Usaglasili smo se sva trojica predstavnika, sva tri udruženja, da ćemo preuzimati sve zakonom dozvoljene radnje, te da ćemo organizovati skup, protestni skup, najvjerojatnije ispred samog suda i tužilaštva Bosne i Hercegovine, ukoliko se zaustavi proces dokazivanja istine o dešavanju u Jošanici. Predsjednik Odbora za zaštitu prava Srba u Federaciji BiH Đorđe Radanović rekao je da je posebno zabrinjavajuća činjenica da je sud BiH za ubistvo više od 60 Srba, među kojima je više od 30 žena i djece, u obrazloženju naveo da je riječ o legitimnom vojnom cilju. Sve ono što smo smatrali da se ne može desiti ipak se dešava. Sud da tek tako kaže da je ubiti više od 30 žena i djece vojni cilj i da ne uđe u meritum da se sudi. To govori da taj sud ne vidi dalje od te njihove zgrade u Sarajevu, koja je bila logor u kojem su mučeni Srbi od 1992. do 1995. godine, a koja je sada postala pravno mučilište za Srbe. Za zločine u Jošanici optuženi su Ferid Buljubašić, Ahmed Sejdić, Rašid Sobo, Šefko Glušac, Zakir Jamak, Bahrudin Muhić, Adem Fehrić, Mustafa Poljo, Enver Kustura, Muhamed Liska, Sakib Čakar, Izet Sejdić i Munir Nalo.